dramatičnim riječima odbrani, Lejla Čović, advokatica Nasera Orića, je od apelacionog odjeljenja suda Bosne i Hercegovine zatražila da donese oslobađajuću presudu po svim tačkama optužnice tužilaštva Bosne i Hercegovine, koja Nasera Orića i Sabahudina Muhića tereti za ratne zločine na području općine Srebrenica tokom 1992. godine. Čović je u opširnim završnim riječima u potpunosti pravno dotukla sve navode, dokaze i izjave svjedoka tužilaštva. Ono što je simptomatično u ovom krivičnom predmetu jeste da odbrana sve svoje tvrdnje gotovo isključivo bazira na provedenim dokazima tužilaštva. U prilog tome govori činjenica da svi provedeni dokaze tužilaštva, izuzev iskaza zaštićenog svjedoka O1, govori u prilog tezi odbrane da apsolutno Naser Orić nije kriv za bilo koju od tačaka optužnice koje mu se stavljaju na teret. Za ključnog svjedoka O1, o kojem tužilaštvo bazira svoju optužnicu, Čović je kazala da je potpuno nekredibilan svjedok, da je tokom kompletnog procesa više puta mijenjao iskaz i da je njegovo svjedočenje u potpunoj suprotnosti sa iskazom ostalih svjedoka, ne samo odbrane, nego i optužbe. Ako je pogrešna teza odbrane da svjedoci tužilaštva nisu potkrijepili iskaz zaštićenog svjedoka, onda se mi kao odbrana pitamo zbog čega mi zasnivamo svoju odbranu najvećim dijelom na iskazu svjedoka tužilaštva. Vrhunac lažnog svjedočenja zaštićenog svjedoka O1 je izmjena iskaza pred apelacionim vijećem, zbog čega je tužilac u završnoj riječi morao mijenjati optužnicu u tački 1, a kako bi je prilagodio lažnom iskazu zaštićenog svjedoka O1. Ono što je bio jedan od dodatnih argumenata odbrane tokom iznošenja završnih riječi jeste činjenica da je zaštićeni svjedok tužilaštva O1 u drugostepenom postupku, svjedočeći pred apelacionim vijećem, promijenio ponovo svoj iskaz u odnosu na iskaz koji je dao pred prvostepenim vijećem. I tu je bio još jedan dodatni argument odbrane na način da je odbrana tvrdila da sada drugostepeno vijeće prema našem stavu ima jednostavniji zadatak u odnosu na prvostepeno vijeće koje je Orić oslobodilo svih tačaka optužbe kada je zaključilo da ovaj svjedok nije govorio istinu. Iako je tužilaštvo pokušalo dokazati da se optužnica temelji i na iskazima ostalih svjedoka, sam tužilac je demantovao svoje navode jer je završnu riječ bazirao samo na svjedočenju zaštićenog svjedoka O1, te je pokušao opravdati različite iskaze koje je O1 davao, ponovo neutemeljenim i bizarnim razlozima. Nije, jer ono što je govorilo tužilaštvo tokom završnih riječi su bili krivi navodi, potpuno suprotni od onoga što su svjedoci zapravo govorili na glavnom pretresu. Svoje viđenje samog procesa dale su i žrtve koje pomno prate, kako kažu, montirani proces protiv Nasera Orića i Sabahudina Muhića. Ovo je najmontiraniji proces i ovo je sramota i ovo je pokazalo da politika iz Banja Luke zajedno sa Tegeltijom upravlja sudom Bosne i Hercegovine. Srbija sve ulaže u te nekakve pod navodnicima svjedoke koji su dobro došli Srbiji i tužilaštvu Bosne i Hercegovine, da im znači a znamo zašto rade. Rade za pare i da bi optužili nevine ljude. Sramno je što se i sudilo, očekujem oslobađajuću. Ako ne bude oslobađajuća presuda, onda ćemo mi žrtve genocida tražiti da sud prestane i tužilaštvo sa radom neka ne rade. Na kraju se sudu obratio i sam Orić kazavši: časni sude, nisam kriv. Optužnica je protiv mene montirana na iskazu lažnog svjedoka. I kao što jedan pisac reče, vaša sablja, moja glava. Na vama je da odlučite. Rekao je Orić i poklonio se sudskom vijeću. Nastavak procesa zakazan je za naredni petak, kada će završne riječi iznijeti odbrana Sabahudina Muhića.